أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Potpuna i savršena hvala i zahvala pripadaju samo Allahu uzvišenom. Najljepši i najiskreniji salavati salami neka su na Allahu poslanika i njegovog miljenika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve oni koji slijede dobro do sudnjega dana. A zatim, uvažena braćo i poštovane sestre, plakanje je u čovjeku urođena osobina. Allah uzvišen je to, znači, stanje stvorio u čovjeku. I u suri Najm kaže uzvišeni stvoritelj: وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى. I zaista on, uzvišeni, daje da čovjek se smije i da plače. Pa kažu komentatori Kur'ana: Allah uzvišeni odredio je uzroke koji dovode do toga da čovjek zaplače, a i da se smije. Od Ata ibn Ebi Muslima stoji da je rekao uvezano za ovaj kur'anski ajet: Allah daje da se čovjek raduje, a i da tuguje. Jer, kaže, radost za sobom povlači smijeh, a opet tuga za sobom donosi plač. Pa ovo je znači čovjekova osobina da čovjek plače. Međutim, budući da je ona, čovjek je ne može od sebe potisnuti, plač kad mu dođe, teško ga može čovjek savladati, kad ga obuzme tuga, Allah uzvišeni čovjeka zbog toga neće mu to, kako bi rekli, neće mu to zamjeriti, jer čovjek se od toga ne može spasiti. Pa on biva dozvoljen plač. Znači da čovjek plače pod uvjetom da to nije uz ono što može izazvati Allahu srdžbu. Da ne daj Bože čovjek kad mu se desi nešto od Allahovog kadra da se ljuti na Allaha uzvišenog. U tom slučaju bi to bilo znači zabranjeno. Jel? Zbog toga što rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: Inna Allahe la yu'adhibu bidam'il ayni wala bihaznil kalbi. Zaista Allah neće čovjeka kazniti zbog toga što mu iz očiju teku suze ili zbog toga što mu je srce, kaže, tužno. Ali će, kaže, čovjeka kazniti pa je pokazao na jezik. Znači, šaretio na jezik. Ako kaže nešto, znači čime pokazuje da se ne slaže ili da se suprotstavlja ili negoduje zbog Allahove odredbe i njegovog kadara. Jel? Ovu predaju bilježi imam Buhari. Pa čovjek neće zbog toga biti kažnjen jer je to u njemu Allah stvorio da kada ga zadesi nešto od gubitka drage osobe ili ako se prisjeti stanja sudnjega dana ili vidi nešto što rastuži njegov srce da mu kad znači kane suza iz oka i zbog toga čovjek neće biti griješan. Islamski učenjaci kad govore o ovom stanju čovjekom da bude tužan i da plače, spominju više vrsta znači razloga zbog čega čovjek plače. Pa tako Jezid ibn Mejsara kaže, ljudi plaču iz 7 razloga. Pa prvi je od sreće, kaže. Zatim od tuge. Zatim kad se prepadnu od straha. Zatim, kaže, zbog toga što se pretvaraju. Pa kad čovjek pretvara se ili iz munafikluka, znači da bi se drugima dodvorio ili prikazao da je bogobojazan. Nekad ljudi plaču zbog bola. A kada kaže, zbog zahvalnosti Allahu dželešanu, kad im Allah uzvišeni svoje milosti dadne šta, nekakvu blagodat, pa od sreće plaču zbog toga. I na kraju spominje zadnju, najplemenitiju vrstu jeste da čovjek plače, kaže, iz straha od Allaha uzvišenog plemenitog. Zato što ova suza koja dođe iz strahopoštovanja prema stvoritelju i straha od njega, ta suza zagasuje, kaže, poput, kaže, jedna suza ta može zagasiti mora vatre džehennemske. Ovako kaže, znači, ovaj Jezid ibn Mejsara, rahimahullah. Toliko je ta jedna suza važna i kod Allaha krupna. Ibn Kajim na ove vrste dodaje još 3, pa spominje 10 ukupno u svom Zadul Ma'adu. Pa spominje, znači, strah i straha od Allaha šanu plač i strah poštovanja prema njemu. Zatim, zbog milosti i sažaljenja, pa kaže, plač iz ljubavi i žudnje. Zatim, zbog radosti i sreći. Zbog nepodnošljivog bola kojeg čovjek ne može izdržati. Zbog tuge koja ga zadesi. Zatim kaže, zbog slabosti i nemoći, kad čovjek kad osjeti slabost i nemoć, zbog pretvaranja i licemjerstva. Zatim kaže, unajmljeni ili iznajmljeni plač,
kad kad ljudi plaču, što im neko plati da plaču, znamo za naricanje i naricatelje i to kod naroda koji živi u našoj zemlji postoji, znači da ljudi unajmljeni budu da plaču, pogotovo žene, da oplakuju umrli. I na kraju spominje, kaže, plač i strah od Allah šanu i kaže, plač zbog drugih. Čovjek vidi druge kako plaču, pa kaže i on suosjeća sa njima, pa plači. I ovo svakako, jel, spominje se da je bilo stanje ashaba, da bi kad i oni plakali, vidjevši druge ljude kako plaču. Međutim, Ibn Kajim iz Rahimahullah izdvaja, znači, ovaj plač i strah od Allah šanu, pa kaže, taj plač je kod Allaha uzvišenog najiskreniji plač koji može zadesiti ljudsku dušu. I on najbolje oslikava kakvo je stanje u toj duši. Kada čovjek plače iz straha od Allah šanu, najbolje oslikava to stanje u duši, da li je duša bogobojazna i da li je prema Allahu iskrena. Navodi se i lažni plač. Allah uzvišen spominje nam primjer Jusufa, alejhi selam, i njegove braće. Pa spominje nam kako su وَجَاءُ أَبَاهُمْ إِشَاءً يَبْكُونَ pa su došli svome, kaže, ocu, predveče plačući. Znamo da je taj njihov plač bio, znači, lažan, da nije bio, znači, iskren, jer su se pretvarali, jel? Također, postoje vrste plača koje mogu biti griješne. Pa kažu islamski učenjaci, to je ako bi čovjek plakao i žalio za kakvim griješnikom kad umre, ili kakvim, znači, razvratnikom, nemoralnom osobom, ili osobom koja je bila poznata po zulumu, jel? Po zulumu, pa da ga oplakuje, to bi bilo griješno. Griješno zbog toga što takve osobe ne zaslužuju, znači, da se za njima plaču. Što se tiče, draga braćo, odlika ovog plača, da čovjek plače, došlo je više predaja Rasula s.a.v. i pohvala i obećani nagrada onima koji dođu u takvo stanje, da iz straha od Allaha Želešanu puste suzu. Pa nam Allah uzvišeni iz svoje plemetoj knjizi u suri Tur spominje stanja vjernika dženetlija, mutekija, bogobojazni, koji će biti u blagodatima, da je njihovo stanje dok su bili među svojim porodicama, da su bili mušfikin, odnosno da su imali kod sebe strah prema onome što dolazi na ahiretu. Pa kaže uzviš tvrtelj, وَاَقْبَلَ بَادُمَ لَبَادِيَتَ سَا أَلُونَ i stadoši se obraćate i kaže jedni drugima, قَالُوا إِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ a vjernici rekoše, mi smo prije na Dunjaluku među svojom porodicom dok smo bili, među svojim ukućanima, mi smo bili u strahu ili strahovali smo od onoga što dolazi na ahiretu. فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَا عَذَابَ السَّمُومِ pa je Allah uzvišeni svoji blagodati obskrbio nas i zaštitio nas, kaže, bolne patnje. إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلُ نَدْعُوهُ mi smo njega zaista prije još dozivali u dovama svojim, innahu huwa barur rahim, zaista je on dobročinitelj milostivi. Pa ovdje spominje se i ističe ova osobina vjernika, mutekija koji će završiti u džennetu, ako Bog da, da su još na dunjaluku imali strah od Allaha džalšanu, da su njihova srca bila strahopoštovanjem i strahom od Allaha ispunjena i od onoga što nosi susret sa Allahom džalšanu. Dalje, sam poslanik sasvim rekao je, draga braćo, da neće dotači džehennemska vatra oko onoga ko bude plakao iz straha od Allaha Dželšanu. Pa u predaji koji bilježi imam Tirmizi, kaže Resul sallam, ajnani la temesahu men nar, dva oka neće dotaći džehennemska vatra. Oko je, draga braćo, najosjetljiviji, mogli bi reći, dio čovjeku, jel tako? Ono, ne daj Bože, kad čovjek se povrijedi oko, to je skoro možda najteži bol, jel? Nije kao kad bude uboden u kožu ili, ne znam, neki dio drugih tijela. Oko je toliko osjetljivo. Pa neće džehennemska vatra nauditi oku dvije vrsta očiju. Pa kaže, ajnu beket min hašjetillah. Oku koje je plakalo iz straha od Allaha. Wa ajnu batet tahrusu fi sabilillah. I oko koje je, kaže, provelo noć stražareći na Allahom putu. Također, neće ući u vatru džehennemsku. Onaj ko bude plakao iz straha od Allaha. La jeliđu nara ređulum beka min hašjetillah. Neće, kaže, ući, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, u vatru džehennemsku čovjek koji bude plakao iz straha od Allaha džanu, hata yaud al-labanu fi dir'i. Dok sve da kaže, dok se ne vrati mlijeko u vime. A znamo da se to ne može desiti. Mlijeko kad bude izmuženo iz vimena, znači ono se ne vraća, pa ovdje kao da se kaže nemoguće da znači uđe u džehennemsku vatru
onaj ko je plakao i strahao od Allaha Đelešanu. Svakako ovo su, draga braćo, postreci, ne bi li čovjek trudio se da postigne ovo stanje, da bude bogobojazan, da svoje srce toliko očisti i prečisti, da osjeća strah od Allaha Đelešanu, pa da na kraju bude počašćen i tim stanjem, da iz njegovog oka poteku takve suze. Takve suze. Nadalje, poznato je predaj koji zabilježuje Imam Buhari i Muslim, spomenuo je Resul sallallahu alejhi ve sellem 7 kategorija ljudi koji će biti u hladovini Arša na dan kada ne bude druge hladovine osim hladovine Allahovog Arša. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Na 7 ili sedmoricu će Allah uzvišeni staviti u hladovinu svog Arša na dan kada ne bude druge hladovine osim hladovine njegovog Arša. Pa između ostalog spomenut wa rajulun dhakara Allaha halijen, i čovjek, kaže, koji se prisjetio, sjetio svoga stvoritelja kada je bio sam, osamljen, daleko od drugih ljudi, fa fadat ajnahu, pa su mu se oči napunile suzama. Oči mu se napunile suzama. Pa vidimo, draga braćo, da u danu najstrašnijem koji će ljudima doći, a to je dan proživljenja, kada će ljudi biti okupljeni pred stvoriteljem, kada neće biti druge hladovine, sigurnost će toga dana biti imati onaj koji je plakao i strah od Allaha. I to kada je bio sam, što ukazuje na njegovu iskrenost. Jer kad vidjeli smo, spomenuli smo da ljudi kad se pred drugima može i zadesiti da plaču pred drugima zato što se pretvaraju. Nadalje, došlo je da nema draže Allahu uzvišenom ništa od dvije, kaže, kapi. Dvije kapi. U predaji koji bilježi imam Tirmizi, kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Lejse šejuna habbe ila Allahi min qatratayni wa atharayn." Nema ništa draže Allahu uzvišenom od dvije kapljice i kaže dva traga. Pa kaže: "Qatratun min dumu'i min khashyati Allahi." Kap suze i straha od Allaha džanu. "Wa qatratun dami tuhraqu fi sabili Allah." I kaže kap krvi koja se prospe na Allahovom putu. A zatim kaže, a dva traga, fa eferu fi sabilillahi, trag, kaže, koji čovjek ostavi na Allahom putu, wa eferu fi faridatin min faraidillahi. I trag koji čovjek ostavi ili na njemu ostane od obavljanja jednog od fardova Allahove vjere. Ovako bilježi to imam Tirmizi. Dalje, u predaji koji je zabilježio Sujuti, a šejh Albani je za nju kazao da je vjerodostojna, spominje se šeđaratu Tuba, jel, drvo Tuba, jel. Pa kaže u ovoj predaji Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Tuba šeđaratun fil dženne mesirate mi'ete am." Drvo Tuba je, kaže, drvo u džennetu ispod koje jahač 100 godina, znači, putuje. "Fijabu ehli dženneti tuhriđu min akmamiha." A odjeća stanovnika dženneta uzima se ispod tog drveta. Ovu predaju šejh Albani ocjenio vjerodostojno. A u drugoj predaji stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Tuba limen meleke lisanehu." Blago li se onome ko bude vladao svojim jezikom. "Vesiahu bejtuhu." I kome bude dovoljna njegova kuća. "Vabeka ala hati'etih." I ko bude, kaže, plakao zbog svojih grijeha. Pa ovdje spomni ova riječ tuba. U arapskom jeziku može značiti i blago li se. Međutim, u ovoj predaji koju je šejh Albani ocjenio vjerodostojno, znači, kaže se da je to drvo u džennetu, stablo u džennetu. Pa između ostalog, znači, onaj ko plače svakako sa Allahovom milošću prema ovoj predaji, znači, bit će od onih koji će biti počašćeni da budu hladovine ovog drveta. Također, dakle, braćo, plač i straha od Allaha Dželešanu je osobina i onih prije nas, vjerovjesnika, koje Allah uzvišen u svojoj plemenitoj knjizi hvali. Pa kaže: "Ulaike alladine en'ama Allahu alejhim minan nabiyyin." To su oni koje Allah uzvišeni obasuo svojim blagodatima od vjerovjesnika. "Min zurrijeti Ademe." Od, kaže, potomaka Ademovi. "Wa mimmen hamelna ma Nuh." I od onih koji smo sa Nuhom ponijeli, znači, na lađi. "Wa min zurrijeti Ibrahima wa Israile." "Wa mimmen hedejna wa čtebejna." I od, kaže, potomaka Ibrahimovi i Israilovi, znači, Jakuba alaih salama. I od onih koje smo, kaže, uputili i izabrali, probrali među ljudima. "Idha tutla alehim ajatur rahmani harru suđeten wabukija." Kada bi se njima učili ajeti Allaha milostivo, kaže, oni bi padali na seđdu plačući. Padale bi na seđdu plačući. Pa ovdje spominje se da je to bila osobina
vjerovjesnika koji su došli od potomaka Ademovi, od onih koji su sa Nuhom ponijeti na lađi, i od potomaka Ibrahimovi, i od potomaka Jakuba, alejhiselama, čiji nadimak bio Israil, i kaže, od svih onih koji Allah uputio i probrao, takva je bila njihova osobina. Kada slušaju Allahove ajete, padaju na seždu mu i još plaču. Još plaču. Prve generacije muslimana, draga braćo, ovaj plač smatrali su jednim od najvećih darova Allahu dželešanu njima. I bio im je draže da puste suzu i straha od Allaha nego da podijele novca i novca. Pa spominje se od Abdullaha ibn Omara da je jedne prilike rekao da pustim jednu suzu i straha od Allaha dželešanu draže mi je nego da, kaže, podijelim 1000 dinara zlatnika, znači 1000 zlatnika. Da zaplačem, znači, strah od Allaha dželešanu, ali da to iskreno bude od Allaha, znači radi njega, to mi je draže nego da podijelim 1000 dinara. U predaji od Kab ibn Ahbara spominje se da je rekao, kaže, da plače mi strah od Allaha, pa da moje suze poteku niz moje obraze. Draže mi je nego da podijelim, kaže, koliko sam težak zlata. Koliko sam težak zlata. Mašala, mi smo svi teški. Međutim, to je kod njih bio cilj kojim su težili, željeli su to da ostvare, jer su znali da je to svakako Allahu drago i veliko djelo. Kad su u pitanju Allahova stvorenja meleki, draga braća, oni se nikada ne smiju. U predaju Denasa ibn Malika stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike obratio se Džibrilu, pa je rekao, kaže, zašto, kaže, nikad ne vidim Mikaila da se smije? Nikad ga nisam vidio, meleka Mikaila, znači da se smije. Pa mu je rekao, kaže, Džibril, ma dahike Mikailu mudhu hulikatin nar. Nije se nasmio, kaže Mikail, od kako je vatra stvorena. Predaju bilježi Imam Ahmed. U predaju Džabira također stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, prošao sam u noći kada je učinjen sa mnom Isra, znači u noći kada je prenesen iz časnog hrama, iz Mekije do časnog hrama u Jerusalemu, prošao sam, kaže, pored skupine Melail Ala, bi Melail Ala, znači prošao pored njih, skupine, znači, stanovnika nebesa. A kaže, wa Džibrilu ke hilsil bali min hašjeti Allahi ta'ala. A Džibril je, kaže, bio prostrt, znači potpuno kao prostrt, kao prostirka koja se prostire, kaže, od istraha od Allaha dželešanu. Znači, ovdje kaže ova riječ, ke hilsil bali, označava prostirka koja se, kaže, tanka prostirka koja se prostiri, znači, na podu, ili, kaže, ono što se stavlja od prostirke na devu, prije što se na nju stavlja sedlo. Znači, tako je prostrt ili ponizan uz samu zemlju i straha od Allaha dželešanu. Pa ovaj, draga braćo, najodabraniji melek, kojeg Allah uzvišeni na mnogo mjesta u svojoj plemenitoj knjizi spominje po časnim opisima, on i straha od Allaha dželešanu, znači, ponizan je, poput one prostirke koja stavlja se na leđa deve, što pokazuje tu njegovu, znači, skrušenost pred Allahom dželešanu i njegov strah od stvoritelja. Plač je bila, draga braćo, kao što nam je poznato, osobina i Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Često je plakao i bio od onih koji su osjećaju sa stanjima koja se oko njega dešavaju. Plakao bi kada bi učio Kur'an i kada bi slušao da drugi uče Kur'an. U predaju Abdullah ibn Mas'uda stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednom prilikom njemu, kaže, uči mi, kaže, Kur'an. Pa sam rekao, kaže, Allahu poslaniče, zar da ti učim Kur'an, a tebi je objavljen? Pa je rekao, ja zaista volim da ga čujem od drugih. Pa sam mu stao učiti, kaže, suru En-Nisa. Sve dok nisam došao do riječi Allaha uzvišenog, fa kejfa idha dži'na min kulli ummetin bi šehid. Pa kako ćeš o Muhammede kada dovedemo na sudnjem danu iz svakoga ummeta sa svjedoka? Wa dži'na bike ala ha'ula i šehida. A tebe dovedemo kao svjedoka protiv ovih, znači tvojih, znači ashaba, tvojih savremenika. Pa je rekao tada mu Resul sallallahu alejhi ve sellem, hasbuke al-an, dosta je sad. Pa sam se, kaže, okrenuo prema njemu, a njegove su oči orosene bile suzama. Predaj ovu se poznato i čuli ste više puta, bilježi Imam Buharija i Muslim. Jel? Kaže Ibn Battal, kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem čuo ove ajete, kao da je zamislio, kaže, stanje sudnjega dana, kada Allah uzvišeni skupi prve i posljednje, pa kada protiv svakog naroda dovede njegovog poslanika da svjedoči protiv njih, da li su mu vjerovali i da li su
ga slijedili, a Rasula sa svem dovede protiv svoga naroda da svjedoči. Pa svakako ovo stanje i njegova tjeskoba i njegova strahota zaslužuje, kaže, da se dugo zbog toga tuguje i plače. Od Abdullaha ibn Šadžira spominje se da je rekao jedne prilike, kaže, došao sam Allahom poslaniku sa svem dok je on klanjao, pa sam ga zatekao kako, kaže, doklanja iz njegovi prsa. Čuje se, kaže, ključanje, znači plač i ključanje, ko, kaže, kad lonac vri sa vodom, lonac, kada, znači, u njemu voda vri, znači, od plača. Čulo je se, znači, to, jel, iz njegovih prsa kako dolazi. Jel. Jedne prilike upitana je Ajša, majka pravovjerni, u predaju od Ubejda ibn Umejra, da je on pitao i kazao, kaže, o Ajša, o majko pravovjerni, kaže, obavijesti nas o nečemu najčudnijem što si vidjela od Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekla, kaže, zašutila jedno vrijeme, pa je kazala, jedne noći, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio mi se, rekao, kaže, o Ajša, hoćeš li mi dozvoliti da obožavam svog gospodara u noć? Pa sam rekla, tako mi Allaha, ja zaista volim ono, volim da budem blizu tebe, a raduje me, kaže, ono što će te usrećiti. Pa je ustao, kaže, očistio se, znači uzeo abdest, zatim je ustao pa klanjao. Pa je, kaže, u svom namazu plakao, sve dok nije, kaže, natopio suzama svoju bradu. Nakon toga, kaže, i svoje krilo, svoju odjeću. Pa nije prestao plakat, sve dok, kaže, na kraju i zemlja na kojoj je stajao nije bila mokra. Pa je došao, kaže, vrijeme sabahu, pa je došao Bilal da prouči ezan ili da ga obavijesti o namazu, pa kad ga je vidio, kaže, da je mokar od suza, zaplakao je Bilal i rekao mu, Allahu poslaniče, plačeš, Allah ti je, kaže, oprostio prošle i buduće grijehe. Kako spomnio suri Fet, li jakfira leke Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, da bi ti Allah oprostio tvoje prošle i buduće grijehe. Pa je rekao mu, Rasul Salam, poznate riječi koje smo više puta čuli, efela yakuna abdan shakura, zar da ne budem Allahu zahvalni rob. Pa je rekao nakon toga, večera su mi spušteni ajeti, teško onome koji bude učio, a ne bude o njima razmišljao. Inna fi khalqi samavati wal ardi wa ihtilafi lejli wal nahari, pa do kraja ajeti sure Ali Imran, pred kraj sure Ali Imran, 190 i dalje. U predaju Denasa ibn Malika stoji također da je Rasul Salam plakao kada je jedna od njegovih čirki preselila na ahiret. Pa stoji u ovoj predaj da je, kaže, prisustvovali smo dženazi Rasulove kćeri, a on je, kaže, sjedio pored njenog kabura. Pa smo vidjeli kako iz njegovih očiju kapaju suze. Pa je onda upitao, kaže, ima li neko od vas da sinoć nije se približavao svojoj supruzi? Pa se javio Ebu Talha. Pa mu je naredio da siđe u kabur i da, znači, spusti njegovu kćeru u kabur. Ovako bilježi imam Buhari. Pa je plakao, znači, pri gubitku članova svoje porodice. Kad bi plakao zbog žalosti za svojim umetom ili strahom da ih ne zadesi na sudnjem danu strahote. Pa u predaju Abdullaha ibn Amra ibn Asa stoji da je jedne prilike, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, proučio riječi Allaha uzvišenom iz sure Ibrahim. Rabbi innahunna dhalna kathira minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni. Gospodar moj, Ibrahim alejhi u suri riječi Ibrahim alejhi koji Allah nam spominje u suri istoimenoj, gospodar moj, zaista oni kipovi, znači ili obožavanje kipova, mnoge ljude zavelo. Pa onaj ko bude me slijedio, kaže, on pripada meni. Pa je nakon toga proučio, kaže, riječi Isa alejhi salama, in tu adhibhum fa innahum ibaduk, ako i budeš o Allahu kaznio, zaista su oni tvoji robovi, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ako budeš im oprostio, zaista si ti silni i mudri. Pa je podigao, kaže, svoje ruke Rasul sallallahu alejhi ve sellem i govorio je i ponavljao, Allahume ummeti ummeti, gospodar moj, moj ummet, moj ummet. Pa je plakao. Pa je Allah uzvišeni i plemeniti poslao meleka Džibrila i rekao mu, otiđi do Muhammeda. A Allah uzvišeni najbolje zna njegovo stanje. Pa ga pita i kaže, šta ga je rasplakalo. Pa mu je došao melek Džibril i pitao je Rasul sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je Rasul sallallahu alejhi ve sellem obavijestio, Allah to bolje zna o tome šta je kazao. Pa nakon toga kad se vratio Džibril, rekao je, znači, Allah uzvišeni mu rekao, otiđi, kaže, Muhammedu, fakul inna se nurdike fi umetike vala nesu'uk. Mi ćemo ti zaista dati da budeš zadovoljan sa svojim umetom i nećemo te, kaže, nećemo te učiniti žalosnim. Ovako predaju ovu bilježi imam Muslim. I dosta primjera, znači, nalazimo da je Rasul sam također plakao, draga braćo, prilikom pomračenja sunca. Jedne prilike, kako stoji u predaju Denesa ibn Malika,
održao je hudbu Resul sallallahu alejhi ve sellem, pa je spomenuo ashabima sljedeće: "La ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum kalinan wa la bakaytum kathira." Da znate ono što ja znam od poteškoća koja će doći na sudnjem danu, vi biste, kaže, mnogo plakali, a malo biste se smijali. Pa su, kaže, ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem pokrili svoje glave odjećom. Pa kaže, se čulo samo jecanje i plač. Znači, svi samo su jecali i plakali od onoga što je Rasul sallallahu alejhi ve sellem kazao. U komentaru ovog hadisa Ibn Hadžar kaže: "Kad bi znali," ovdje se misli na znanje, kaže, ono što je vezano za veličanstvenost Allaha uzvišenog i Allahovu, kaže, spremnost da se osvijeti onima koji krše njegove granice i stanja u koja će doći Allahovi robovi na sudnjem danu od straha i od smrti koja je čeka i sekarat i azabul kabr i poteškoća sudnjega dana. Znači, od tih stvari, kad bi to znali, ne biste se puno smijali, nego biste puno plakali. Ovako su bili ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa u predaji spominje se da jedne prilike, kaže, požalio se na bole svoju Selman al-Farisi, pa ga je došao da obiđe Sad ibn Abi Waqqas. Kako to bilježi, znači, Ibn Mađe u svom sunenu, a Šejh Albani kaže da ovo predaje da je vjerodostojan. Pa je došao Sad ibn Abi Waqqas da ga obiđe. Pa mu je rekao sad, jer je, kaže, Selman je plakao. Kaže, šta te, ovo moj brate, kaže, rasplakalo? Zar nisi, kaže, bio jedan, hoće da ga razvedri, bio jedan od ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zar nisi ovo, znači, stajao nabrajati njegove, znači, odlike i stvari, zasluge koje je uradio u svome životu. Pa mu je rekao Selman: "Tako mi Allaha, kaže, ne plačem ni zbog jednoga od toga što si rekao." Znači, nego zbog dvije stvari. "Nije me, kaže, rasplakalo žalost radi vašeg dunjaluka, niti, kaže, zbog toga što prezirem ahiret. Ali, kaže, plačem zbog toga što je Resul sallallahu alejhi ve sellem oporučio nam nešto. Pa nisam vidio sebe da sam, kaže, da sam to ispunio, nego sam prešao granice onoga što smo, kaže, obećali Resulu sallallahu alejhi ve sellem." Pa ga je upitao sad, "A šta si to, znači, šta vam je oporučio Resul sallallahu alejhi ve sellem, ili šta si ti obećao Resulu?" Pa je rekao: "Ahida ilaye ennehu yakfi ahadakum mithlu zadi rakib, vela rani illa kad ta'adejt." Kaže, on je od nas tražio da niko od nas ne uzima od opskrbe, osim koliko treba, kaže, čovjeku, putniku. A kaže, ja vidim da sam ja prešao, ne vidim sebe, osim da sam prešao granicu toga, da sam, znači, uvećao. Pa mu ga, zatim ga je posavjetio, znači, da se znači, boji Allaha dželešanu. Pa spominje se da je se sad Ibn Abi Waqqas osvrnuo, draga braćo. Osvrnuo se, kaže, pa je vidio u njegovoj kući, vidio tri posude. Jedna, kaže, posuda u kojoj se pere odjeća. Druga posuda iz koje se pije voda i treća, kaže, u kojoj se sprema hrana. Samo troje to imao, kaže, to troje, pa kaže, Allahu poslanik sada mu poručeno da od dunjaluka ne uzmam osim koliko putniku treba. Pa on, kad je to vidio što ima u svojoj kući, kaže, ja sam prešao granicu. Šta smo mi prešli, draga braće? Sad Allah smiluje. Zaplakao jedne prilike Muaz ibn Džebel. Žestoko toliko, kaže, da su ga upitali prisutnih šta te je rasplakalo. Pa kaže, plačem zbog toga što znam da će Allah uzvišeni uzeti, kaže, jednu skupinu od ljudi, pa će je staviti u džennet, a drugu skupinu će zgrabiti, kaže, i staviti u vatru džennemsku. A ja ne znam od koje će skupine biti. Kako neću plakat kad ne znam od koje će skupine biti? Hasan al-Basri jedne prilike je zaplakao, pa su mu rekli šta te rasplakalo, pa kaže, bojim se da me Allah uzvišeni sutra ne baci u vatru džennemsku, ne osvrći se za to. Da me samo ne baci u džehennemsku vatru, ne osvrći se za to, velaju bali, znači ne pridajući mi nikakav značaj. O temima Darija spominje se da je, kad je proučio riječ Allah uzvišenom: "Em hasibe ledina čtarahu sejati en neđe alehum ker ledina amenu wa amilu salihat." Zar misle oni koji su grijehe činili da ćemo sa njima postupiti kao sa onima koji su vjerovali, koji su radili dobra djela? Kaže, pa je stao ovaj ajete ponavljati i plakati sve do jutra. Huzejfe, radijallahu anhu, kažu, plakao je toliko žestoko da kad su ga pitali zbog čega plačeš, kaže, ja ne znam ka čemu idem. Da li, kaže, idem ka Allahom zadovoljstvu i ka njegove srđbi. Od sada Ibn Abi Waqqasa spominje se, donešena je hrana jedne prilike, kaže, Abdurrahmanu ibn Aufu. Donesu mu hranu da jede. Pa je, kaže, odbio da jede tu hranu. Pa je rekao, kaže, ubijen je Musab ibn Umeir. Na Bedru. Preselio je Musab ibn Umeir na Bedru.
A bio je, kaže, od mene bolji. Bio od mene bolji. A tako mi Allaha, kad smo ga htjeli, kaže, pripremiti za kabur, nismo našli nikakve kefine da ga, znači, umotamo, kaže, osim njegovog ogrtača. Tog istog dana preselio je Hamza, ili spominje se, kaže, u rivajetu drugi, znači, od ashaba. Pa isto tako, i on je, kaže, bio bolji od mene. A i njemu nismo našli, osim, kaže, ogrtača njegovog, da ga u njega zamotamo. Bojim se, tako mi Allaha, kaže, da ove dobrote u kojima mi sad uživamo, da je to nama, kaže, Allah na dunjaluku ubrzao, a da na ahiretu, kaže, ništa nećemo imati. Da nam je Allah dobrote koje imamo dao sad, a da na ahiretu ništa nećemo biti imati, pa je, kaže, nakon toga stao plakati i plakati. Kažu, kad bi Abdullah ibn Mas'ud prolazio pijacom, pa kad bi naišao pored kovača, pa vidio kako, kaže, vatra gori tamo i kako se topi željezo, stao bi odmah plakati. Odmah bi se prisjetio džehennemske vatre i stao bi plakati. Ebu Musa Lešari jedne prilike, kaže, držao je hudbu u Basri. Pa je samo spomenuo vatru, džehennemsku vatru, kaže, pa je stao plakati dok nisu njegove suze stale kapati po mimberu. Pa su i ljudi za njim stali plakati. Abdullah ibn Omer jedne prilike, kaže, proučio je ajete i sure Mutafifin, vejlul il Mutafifin, pa kada je došao do ajeta, znači sljedećeg šestog ajeta, jeume jakumu nasuli rabbil alemin, teško onima koji primjerno zakidaju, pa do ajeta kada je stigao na dan kada će ljudi ustati pred gospodarom svih svjetova, kaže, stao je plakati dok nije, kaže, sjeo na zemlju i prestao više učiti Kur'an. Abdullah ibn Mas'ud kazao jedne prilike za riječ Allaha uzvišenog, elem je'ni lil ladina amanu takhsha kulubuhum li dhikrillah. Zar nije došlo vrijeme da se ispune strahopoštovanjem i strahom prema Allahu džellešanu srca onih koji vjeruju kada se spomene Allah. Wama nazala min al-haq, izbog onoga što Allah objavio od istine. Wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alayhim amad, fatala alayhim al-amad. Ida ne budu poput onih kojima knjiga data prije njih, pa je od tada prošlo puno vremena, fa kaset kulubum, pa su njihova srca postala gruba, bezosjećajna. Pa je rekao Abdullah ibn Mas'ud, tako mi Allah, kaže, nije prošlo od vremena kad smo primili islam do objave ovih ajeta, kad nas Allah ovdje kori, ovim ajetima nas kori, znači ashabe, kaže, osim četiri godine. On kaže, kao ovi da su ajeti ukor ili prijekor ashabima, da ne budu poput onih, znači, kojima je data knjiga prije njih, pa kad se uči Allahu i ajeti, da i ne poveća njihovo, znači, njihovo strahopoštovanje, kad se Allah spominje i kad se spuštaju, kad se spomine ono što je od istine objavljeno. Ebu Hureyre, radi Allahanu, jedne prilike, kad se razbolio, zaplakao je. Pa su ga upitali, zbog čega plačeš? Pa kaže, što se mene tiče, kaže, ja ne plačem zbog vašeg dunjaluka. Niti plašem, kaže, zbog straha, znači, od onog što dolazi. Ali, kaže, strah me je daljine putovanja na koje idem. Daleko je to putovanje na kojem idem. Malo imam sa sobom poputnine. Znači, misli se na dobra djela. Hoće da kaže, malo je kod mene dobrih djela. A kaže, osvanuo sam ka penjanju ili ka džennetu ili ka vatri džennemskoj. Pa ne znam, kaže, gdje ću završiti i gdje ću biti uzet. Bojim se, znači, puta koji je predamno, koji je dalek, malo poputnine imam, osvanuo sam da se popnem ka jednom od dvoga. Ovdje kaže, doslovno, uspinjanje ka jednom od dvoga, džennetu ili džennemu, a ne znam za koju ću od te dvije kuće biti uzet. Abdullah ibn Ravaha jedne prilike, kaže, dok je njegova glava bila u krilu njegove supruge, zaplakao je. Pa ga pita žena njegova, šta te ga je rasplakalo? Pa se i ona, vidjevši njega da je tužan, da plače, i ona se rasplakala. Pa je on rekao, kaže, prisjetio sam riječi Allaha uzvišenog, وَاِنْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقُدِيَا. I nema nikoga od vas da neće do vatre džehennemske doći, biti doveden. I to je Allah, vaš gospodar, znači to, znači, odredio. Znači, to se mora desiti. U suri Merijem ajet. Pa je rekao, kaže, tako mi je Allaha, ne znam, hoću se spasiti ili neću. Zato se prisjetio ovog ajeta, pa zbog toga se prepao. Enes ibn Malik, kaže, jedne prilike ispričao je Ubej ibn Kabu. Nakon što je, znači, što je Resul sa sebe od njega tražio i rekao mu da je Allah mu naredio da on muči Kur'an. Pa je upitao ga, kaže, Enes ibn Malik pripovijeda, znači, kako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, tražio od Ubeja ibn Kaba da muči Kur'an jer mu Allah to naredio. Pa ga je pitao, začuđen Ubej ibn Kab,
jel me Allah, kaže, spomenuo tebi? Pa je rekao, jest. Pa je rekao sebi, kaže, spomenut sam kod gospodara svih svjetova. Spomenut sam kod gospodara svih svjetova. Pa poslanik sam potvrdio mu to. Kaže, pa su mu se orosile njegove oči. Pa je stao plakati kako stoji kod imama Buharije i muslima. Ovo su bila sahabi, draga braću. Također, prve generacije selefa također provodile su noći i dane plačući i straha od Allah žanu. Ismail ibn Zakarija bilježi stanje Habiba ibn Muhammeda, koji je bio njegov komšija. Kaže, kada, kaže, omrknem, čuje njegov plač. I kad ujutru osvane opet plače. Kaže, pa sam jednog dana otišao u njegove kući i pitam njegovu ukućane. Kaže, pa što on plače i danju i noću? Pa je njegova supruga kazala, kaže, boji se Allaha kad omrkne, kaže, da neće doživjeti sabaha. A kaže, kad opet osvane, boji se, neće noći doživjeti. Zato plače. Strah. Upitan, kaže, a ta Sulejmani, kakva je tu kod tebe tuga, kaže. Pa je rekao, kako da ne plačem, teško tebi. Smrt je, kaže, za mojim vratom, a kabr će biti moja kuća. A na sudnjem danu bit će moje stojanje. Vala džisri džehenneme tariki, a valja mi prijeći preko džehennemskog džisra ili mosta. Pa ne znam, kaže, šta će sa mnom biti urađeno, pa kako da ne budem tužen, ne plačem. Od Fudale ibn Sajfija spominje da je bio od ljudi koji puno plaču. Pa jedne prilike ušao jedan čovjek kod njega, ušao, pa zatekao kako plače, pa njega kao da ne raspoznaje, pa pitao njegovu suprugu šta plače, zbog čega plače. Pa je ona kazala, kaže, on misli da ide, kaže, na daleko putovanje, kaže, a nema nikakve poputnine. Smatra da valja mu ići na veliko dugo putovanje, a nema kod sebe dovoljno poputnine. Znači, nema da ponese sa sobom ono što treba, a to je sutra, kada plaćao, svakako dobra djela. Pripovijeda se da je šejh Albani, rahimahullah, jedne prilike također zaplakao kada mu je došao jedan čovjek i rekao, kaže, usnio sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek ispričao kako usnio Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Pa je u tom snu pitao Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ako dođem u kakvu situaciju da mi eškele, znači misli se da sam nesiguran kako kad isa, kaže, koga da pitam? Od ljudi koga da pitam? Pa je mu je rekao, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svakako u ovom snu, sel Muhammed Nasiruddin Albani, kaže, upitaj Muhammeda Nasiruddin Albanija. Pa kad je to čuo, šejh, kaže, stao je plakati žestoko, kaže, pa kad, i stalno je ponavljao, kaže, Allahume ajalni khairan mimma yadhunnun. O Allah, učini me, kaže, boljim od onoga što ljudi misle o meni. Waghfir li ma la ya'lamun, i oprosti mi, kaže, ono što ljudi o meni ne znaju. Draga braćo, budući da plač, to nije, kako bi rekli, postupak oka, nego vezan je za čovjekovo srce. Pa ako u srcu je sve u redu, ako ono je ispunjeno strahom prema Allahu, onda znači i oči to slijede. Oči slijede, znači i srce. Jel? Pa kad je čovjekovo srce mekano, kad je raznježeno, kad je nagodno, ispunjeno strahom i haufom od Allaha, svakako onda i suza lahko kane. Međutim, kad je čovjekovo srce grubo, kad je kameno, onda oči presuše, pa ne mogu pustiti suzu. Znači, ko zemlja kad ne pada kiša, kad nema u njoj vode. Kaže Ibn Kajim, rahimahullah, u svom dijelu Bedaju Favajd, kada čovjek osjeti da mu oči su presušile od suza, neka zna da je to došlo, kaže, zbog grubosti njegovog srca. Zato što mu se srce stvrdlo. A kaže, najudaljenije srce od Allaha džalšanu jeste srce čovjeka kasija, čije srce znači grubo. Zato su, kaže, mnogi od selefa voljeli da plaču i straha od Allaha džalšanu, nego da, kaže, udijele sadaku, kako se bilježi od Abdullah ibn Omara i drugi. Jel? Pa je zato, kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem utjecao sa Allahu džalšanu i govorio o svojoj dobi, Allahume inni a'udhu bike min ilmin la yanfa, o Allahu, ja se tebi utječem od znanja od kojeg nema nikakve koristi, o min kalbin la jahša, i od srca koje nije ispunjeno strahopoštovanjem, o min nafsi la tašba, i od duše koja se ne može zadovoljiti, o min da'vetin la yustajabu leha, i od dove koju se neće Allah odazvati. Pa, draga braćo, postoje uzroci koji napadaju čovjekovo srce, a onda nakon toga presuše njegove oči, pa ne plaču. Pa prvi od tih uzroka, kako spominju islamski učenjaci, jeste mnoštvo govora, da čovjek puno priča. Bezbeli, čovjek ne priča puno sa sobom, nego znači tu odmah, zato je vezano mnogo druženja sa ljudima, jel? Da se puno miješa sa svijetom. Također da čovjek krši ono što je obećao Allahu uzvišenom i krši ono što svakako kao zavjet je uzio od Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Znači krši ono što čineći neposlušnost i Allahu i njegovom poslaniku, ostavljajući obavezna djela, a činit će ono što Allah uzviše zabranio. Također da čovjek se puno smije. Došlo je u predajama, kako stoji
kod imama Ahmeda, kethratu dahike tumitul kalb. Mnoštvo, kaže, smijeha umrtvije čovjekovo srce. Čini ga mrtvim, jel? Jedne prilike, kaže, Asan al-Basri prošao pored nekog mladića koji se puno smio. Kaže, toliko se smio da je, znači, usta su mu sva napunjena, znači, bila smijehom, jel? Punim ustima. Pa je, kaže, upitao ga Asan al-Basri kad se smirio taj mladić. Kaže, mladiću, kaže, jesi li ti već prešao preko sirata? Pa kaže, nisam. Kaže, pa šta, znaš, hoćeš li u džennet? Kaže, tvoj završetak biti u džennetu ili vatri? Kaže, ne znam. Kaže, pa se poslije toga više nikad nije smio. Rekao me, pa zbog čega se onda smiješ? Kako se možeš smijati? Ne znaš, hoćeš ili džennet ili džennem, a nisi još prešao sirat. Pa nakon toga, kaže, mladić se nije više smio. Također, od Hasana spominje se, pravo je onoga, kaže, ko zna da je njegov završetak, odnosno, da će sigurno doći do njega smrt. I da je, kaže, sunji dan, njegov dat, onaj, kako bi rekli, dan sastanka, dan kad će, znači, biti, mevoid, njegov, znači, misli se kad će ustati. I da je ustajanje pred Allahom Džošanu na sudnju danu, znači to je njegovo također sigurno stanje. Njegovo je svakako pravo tog čovjeka da bude kod sebe, da ima dugu tugu. Zatim mnoštvo jela. Bišr ibn Haris kazao je, dvije, kaže, osobine čine čovjeku srce glubim. A to je mnogo da priča i da mnogo jede. Mnoštvo grijeha. U poznatim ajetima sure Mutafifin, Allah spominje tamo pa kaže, kella bel, rana na kulubima kanu jeksibun. Ne, nego je njihova srca prekrilo ono što su ljudi radili. I došlo je mnogim predajama, znači da čovjek kad uradi grije, da to ostavlja utjecaj njegovog srca. Neki od selefa govorili, kaže, tako srce. Kada malo ima grijeha na njemu, onda, kaže, njegove oči požuruju sa suzama. Kad čovjek oslobodi svoje srce grijeha, onda srce, njegove oči, znači, brzo puštaju suze. Ukve ibn Amer govorio je, kaže, rekao sam jedne prilike, Allahu poslanik će, šta je, u čemu je spas? Gdje je spas? Pa mu je rekao, kaže, emsi kalejke lisanek, dobro čuvaj svoj jezik, nek ti bude dovoljna tvoja kuća, webki alahati etik i plači, kaže, zbog svojih grija. Od onoga, od onih stvari što čovjek učine također srce njegovog rubim, pa ne može zaplakati od straha da žanu, jeste svakako loše društvo. Jel? Znamo da je Resul sam usporedio loše društvo sa, kaže, sa kovačkim mijehom, koji ako čovjek se druži sa kovačom, ili će mu progoriti njegovu odjeću ili će ga zadesiti smrad onog dima koji se tamo u kovačkoj radionici inače nalazi. Pa mnoštvo druženja, pogotovo sa lošim osobama, može uzrokovati grubost čovjekovog srca. Neki od selefa govorili su, grubost čovjekovog srca dolazi zbog četiri stvari. Ako, znači, se pretjeri u tome. Znači, ako u određenoj mjeri, znači, čovjek to svakako onoj obavezno i mora izvršiti. Od toga je jedenje, svakako. Ne može čovjek da ne jede, ali ako pretjeri u tome, to će mu učiniti njegovo srce grubim. Zatim puno spavanja, zatim govor prekomjeran, isto tako druženje puno sa ljudima. Druženje. Pa čovjek bi to svakako trebao da svede na onu, znači, mjeru koja je normalna. Dalje također spominje se od Ibn Hibana da je kazao, razuman čovjek se ne druži nikad s lošim ljudima, jer to je kao uzimanje, kaže, komada vatre, koje će čovjeku prvo, ako se druži sa njima, donijeti samo mržnju i međusobno nepovjerenje, sukobe i ljubav koja nije iskrena. Znači, ti te ljudi ne mogu voljeti. Ibn Kajim zato je govorio, kaže, kada vidiš kod svoje duše da bježi, kaže, iz nalaska smiraja kod Allaha Džalšanu, kaže, traženju smiraja kod Allahu i stvorenja. I kada, znači, ne osjeća slast u osobi sa Allahom Džošanu, nego osjeća slast, znači, druženje sa drugim ljudima. Zna je onda, kaže, da nisi ti za Allaha dobar. Latuslih, kao, znači, nisi ti za Allaha dobar. Tvoje stanje nije ispravno. Šejh Abdurrahman Sadi rekao je također jedan lijep savjet vezano za druženje sa lošim osobama pogotovo. Pa kaže, druženje sa lošim osobama štetno je za čovjeka sa svih strana. Jer ko se druži sa lošima, kaže, doće u stanje onih koji su već upropaštili sa njima. Koliko je samo, kaže, bilo ljudi koji su oni odveli i doveli u propast, da i ne osjete to, da i ne osjete to. Znači, pa čovjek se toga svakako treba kloniti. Ebu Esed el-Du'eli kaže, ma halaka Allahu halka nadarre mine sahibi su. Nije Allah stvorio, kaže, štetnije stvorenje, kaže, od lošeg prijatelja. Nema štetnijeg stvorenja za tebe od lošeg prijatelja. Dalje, draga braćo, da bi naša srca bila nježna, da bi mogla uzrokovati puštanje suze iz naših očiju, postoje uzroci.
Od tih uzroka svakako, draga braćo, jeste prije svega spoznaja uzvišenog stvorca i njegove veličanstvenosti kroz njegova lijepa imena i njegova svojstva i kroz njegova djela, posmatrajući ono što Allah uzvišeni stvorio. Pa onaj ko poznaje svog gospodara istinski, njegova svojstva i njegova imena, upućen je u njegovom stvaranju, njegove veličanstvenosti, on će se svog gospodara i bojati. A zatim će se i nagradi kod njega nadati. Žalit će ako propusti šta od Allahovih prava i ako prijeđe granice onog što Allah uzvišeni zabranio. Pa će mu se srce njegovo raznježiti, a srce, onda će nakon toga i oči njegove okvašene suzama biti. A onaj opet s druge strane ko ne poznaje svog gospodara, njegovo će srce svakako biti grubo. Jel? I suze svakako iz njegove oči će se onaj presušiti. Zato su islamski učenjaci kazali, tri su stepena imana. To je da voliš svoga stvoritelja, zatim da se bojiš njega i da se nadaš nagradi kod njega. Jel? Ebu Sulejman Darani spominje se da je rekao, kako to bilježi Ibn Kathir, za svaku stvar, kaže, ima znak. I znak, po čemu se može prepoznati, kaže, propasti. Pa onaj ko ostavlja, kaže, znak propasti ili poniženja, jeste, kaže, ostavljanje plačanja i straha od Allaha. Znači, to je znak da čovjek ide ka poniženju ili propasti. Pa ako Allah uzvišeni, kaže, svoga roba ponizi, onda mu oduzme od njega, kaže, ovo blagoslovljenu osobinu. Pa biva, kaže, grubog srca, tvrdog srca i, kaže, suhih očiju, znači tvrdih očiju koje ne mogu pustiti suzu. Dok onaj, kaže, ko voli svoga stvoritelja, on žudi ka njegovoj bliskosti, voli ga svojim srcem, boji se njegove kazne i nada se njegovoj, kaže, njegovoj nagradi. Jel? Nada se njegove nagrade. Ovo, draga braćo, također ova ljubav prema Allahu džellešanu i strah od njega i isto tako nada ka njegovoj nagradi, nada u njegovu nagradu i priželjkivanje njegove nagrade, svakako se može razumjeti iz ove predaje koju smo citirali o sedmorici koji će biti u Ladu Arša. وَلَجُلُ ذَكَرَ اللَّهَ حَالِيًا فَفَادَتَ إِنَا. I čovjek koji se sjetio svog gospodara, znači sjetio se ljubavi prema svom gospodaru i straha od njega i sjetio se, kaže, kako tumači ovaj hadis, sjetio se, znači, nagrade, želeći nagradu kod svog gospodara, pa su mu oči njegove orosile. Pa prvo, draga braćo, iman i spozna Allah džellešanu kroz njegova lijepa imena i svojstva. Zatim učenje Kur'ana. Vidjeli smo, naveli smo primjere kako su prve generacije muslimana, kad bi učile Kur'an, to bi povećavalo kod njih hašjet, a onda bi nakon toga i suze iz očiju potekle. Kaže uzvišeni stvoritelj sura Isra: Innal ladina utul ilma min qabli idha yutla alayhim yakhiruna lil adhkani sujada. Oni kojima je dato znanje prije vas, znači misle na ehlul kitabije, kada im se uče Allahovi ajeti, oni padaju svojim, znači, licima na tle. وَيَكُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا إِنْ كَانَ وَعْدُ رَبِّنَا لَمَفُولًا. I govore, slavljen neka je naš gospodar i veličanstven je, zaista će obećanje se našeg gospodara ispuniti. وَيَخِرُّونَ لِلَذْخَانِ وَيَبْكُونَ وَيَزِدُهُمْ خُشُوَا. U suri Isra ajeti. I kaže, padaju na svoja čela i svoja lica, plačući, a to im povećava samo njihovo još strahopoštovanje. Imam Taberi, kada govori o ovim ajetima, spominje, kaže, ove osobe kojima je dato znanje, koji padaju Allahu na seždu, od vjernika, kaže, ehlu kitab, od, znači, sljedbenika knjige, od prije nego što je spušten, znači, Furkan, Kur'an, kad se uče im ajeti kur'anski, kaže, oni padaju na licima svojih na seždu, plačući. I ono što se nalazi u Kur'anu još im povećava, kaže, njihov iman i strahopoštovanje, kur'anske vazovi ili kur'anske opomene i poruke. Uzima istoga ibrata i ispunjava i svoja srca hušuom. Pokoravajući se, a ovaj hušu njihov, znači, tjera i da se pokoravaju Allahovim naredbama, nadajući se kod Allaha nagrade. Kurtubi kaže, Allah uzvišeni nije ovdje pohvalio ove osobe osim zbog njihovih lijepih osobina. A ovo je, kaže, pravo i obaveza svakog vjernika da koji kod sebe ima bilo kakvo znanje i nešto je skupio od toga znanja, da bude poput njih, kako ovdje Allah spominje. Znači, da bude od onih koji Allahu padaju na seždu, plačući, ispunjavajući svoje srce kada sluša Kur'an, znači strahopoštovanje. Dalje, ova osobina plakanja, kad se uči Kur'an, vidjeli smo da je bila osobina i ashaba. Pa spominje se za Ebu Bekra, radijallahu anhu. Kad su došli, kaže, stanovnici Jemena u Medinu,
Pa su počeli, kaže, učiti Kur'an, a kad bi neko od njih učio Kur'an, kaže, stale, plakali bi. Pa kad je to vidio Ebu Bekr, kaže, rekao je, ha keda kunna thumme kasat kulubuna, kaže, ovako smo i mi bili, a sad su nam srca ogrubjela. Jel? Vjerovatno, možda to stanje, znači, ne dolazi stalno kod čovjeka. Jel? Pa ovdje, ovako je kazao Ebu Bekr, vjerovatno u periodu iza Rasula sada, u onom kratkom periodu dok je vladao. A ovi jemenci kad su došli, pa znači, srca im takva, jel, da su bila blaga, nježna, pa bi plakali kad uče Kur'an. Ali kakav je bio Ebu Bekr? Spominje Ajša to, kada je razbolio se Rasul sallallahu sallam, došao je, kaže, Bilal da uči jezan za namaz, pa mu je rekao, kaže, Rasul sallallahu sallam, kaže, murru Eba Bekr fel yusalli, kaže, naredite Ebu Bekru neka klanja, znači zamjena kao Rasul sallallahu sallam. Pa je kazala Ajša, Allahu poslaniče, kaže, Ebu Bekr je čovjek esif, on je, kaže, žalostan čovjek. Kaže, ako bude, ne može, kaže, suzdržati se od suza. A Ebu Bekr je bio čovjek koji puno plače, znači kad počne uči Kur'an, znači ne može prestati, ne može se suzdržati. E tako je bilo njegovo stanje. Pa ona upozorila se, pored toga, znači Ebu Bekr je predvodio namaz. Od Abdullah ibn Šadada stoji isto tako da je jedne prilike, kaže, čuo sam, u zadnjem safu sam klanjao. A Omer, kaže, učio je Kur'an, pa se čulo je, kaže, njegov jecanje. Kad je učio ajete sure Jusuf, riječi Jakuba alejhiselam, innama ešku bethi wa hudni ilallah. Ja svoj jad i svoju nemoć i tugu, kaže, iznosim samo pred Allahom. Pa je, kaže, čulo se, u zadnjem safu je klanio, čuje se, kaže, jecanje Omerovo. Znači, glasno jecanje, jel? Od Salima ibn Abdullaha stoji, jedne prilike Abdullah ibn Omer učio je ajet, وَاِنْ تُبْدُمَا فِي أَنْفُسِكُمَ وَتُخْفُوهُ يُحَاسِبُكُمْ بِهِ اللَّهِ Ako budete, kaže, vi pokazivali ono što nalazi u vašim prsima ili budete to sakrivali, znajte da će vas Allah za to obračunati. Kaže, pa je njegove oči zarosile suzama, pa je plakao dugo. Pa je ovo neko ispričao Abdullah ibn Abbasu, pa je rekao, neka se Allah smiluje Ebu Abdurrahmanu, to je bila kunija Abdullah ibn Omara. On je uradio onako kako su radili, kaže, ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve dok nije, kaže, objavljen ajet iza toga, znači u suri Bekare, koji je derogirao ovo prvo gore, jel? Derogirao kada je rekao uzvišen Allah, leha ma kesebet, va leha mektesebet, svakoj duši će pripasti ono što ona znači zaslužila, a i protiv nje svakako bit će na sudnjem danu ono što je zaslužila. Dalje, draga braćo, od stvari koje pomaže da čovjek, znači, raznježi svoje srce, pa da mu nakon toga i oči njegove se orose suzama, jeste da čovjek mnogo slavi i veliča Allah uzvišeni. Jel? U ovoj predaji o sedmorici kaže se o rađun zekar Allahe halijan, i čovjek koji je sjetio se Allaha, znači spominjući ga, sjećaj se svoga stvoritelja, činići mu zikr, sjetio se dok je bio osamljen. Jel? Pa su mu se oči orosile. Ibn Kajim kaže, zaista u svakom ljudskom srcu ima, kaže, grubost, znači tvrdoća, koju ne može, kaže, čovjek otopiti, ne može je razmekšati, kaže, osim sa spominjanjem Allaha uzvišenog i plemenitog. Otuda, znači, priliči svakome Allahom robu da grubo svoga srca liječi sa zikrom Allaha uzvišenog. Zato se spominje, kaže, da Hamad ibn Zaid spominje od Mo'ale ibn Zijada da je jedan čovjek upitao Hasan al-Basrija. O Ebu Sejide, kaže, žalim se tebi na grubo svoga srca. Pa mu je rekao, kaže, smekšaj ga ili otkloni to, znači otopi tu grubost, kaže, sa zikrom Allaha uzvišenog. Zato što, kaže, kad se god poveća na srcu čovjekom gaflet, nema rasprava Allaha šanu, time se poveća i njegova, kaže, grubost. A kad god čovjek pojača zikr Allaha uzvišenog, od njega se otopi ili, znači, odnešena bude ta, znači, grubost. Ko što se kaže, željeza kad se, znači, kad se topi, sa njim se, znači, ostranjuje ona hrđa ili ostranjuje se sa njega nečistoća. Pa neće ništa, kaže, otopiti ili razmekšati grubost čovjekovog srca poput, kaže, spominjanja Allaha uzvišenog. Ovako spominje, znači, u dijelu Vabilu Sajib ibn Kajim Rahimahullah. Također, dakle, baćemo mnoštvo pokornosti Allahu šanu. Svakako, jer nas pokornost Allahu šanu, znači, i badeti na file, približava i njem. Pa Allah i svoje milosti dadne da se i naša srca ispune stravopoštovanjem i da nam svakako da nam podari i ovu svakako veliku blagodat, a da onda i čovjek oko rasplače se. Od Ahmeda ibn Sehla spominje se da je rekao, kazao mi je, kaže, Ebu Muavija Esved, o Ebu Ali, ko bude povećao dobra djela prema Allahušanu, Allah će uzvišen da njegove oči zaplaču i da se njegove dove, da se njegove dove kod Allaha prima. Također da čovjek, draga braćo, prisjeća se smrti i stanja sudnjega dana, da posjećuje kaburove i mezarja, da pristoje dženazama, to je također
djelo koje će čovjeku razmekšati njegovo srce i dati da se njegove oči rasplaču. Od Džabra ibn radijallahu anhu stoji da je, kaže, jedne prilike Rasul sallallahu alejhi ve sellem uzeo za ruku Abdurrahmana ibn Aufa, pa su otišli, kaže, do njegovog sina Ibrahima, kaže, koji se bio razbolio. Kaže, bio je u zadnjim, znači, trenucima svog života. Pa ga je uzeo, kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem u svoje krilo i zatim je stao plakati. Pa se začudio Abdurrahman ibn Auf i rekao mu, zar nisi nam zabranio, Allahu poslaniče, plać? Pa mu je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, nisam, kaže, nego sam zabranio dva glasa koja su, kaže, dva ahmakain. Ahmek je, znači, glupa osoba ili, jel, i kaže, koji su griješni. Samo sam dva glasa zabranio. Glas, kaže, kod musibeta, da čovjek, znači, kuka, pa da, kaže, udara se po svojim obrazima ili da dere svoju odjeću. I kaže, rinete šeitan, i kaže, šeitansko zvono, to sam zabranio. A ovdje Resus sam sam, znači, plakao kad mu je sin njegov preselio. Jel. Također, u drugim predajama tako potvrđeno da je Resus sam plakao za, kada je preselio njegov sin Ibrahim, pa kad ga je vidio neko da sahaba, kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista naše oči plaču i srce nam je tužno, ali nećemo reći osim ono u čemu je zadovoljstvo našeg gospodara, wa inna li ferakika ja Ibrahimu le mahzunun. Doista se mi, zbog rastanka s tobom, o Ibrahime, kaže, zbog toga smo tužni. Jel? Pa, Resul sallallahu alejhi ve sellem žalio je, znači, kad bi se desilo ovako nešto. Spominje se da je jedne prilike kad se razbolio Sa'd ibn Ubade, jel? Došao mu Resul sallallahu alejhi ve sellem da ga obiđe, zatekao kod njega neki od ashaba, Abdurrahmana ibn Aufa, Sa'd ibn Bekasa, Abdullah ibn Suda, pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem plakao. Plakao, pa su ga ashabi, znači, pitali ga, Allahu poslaniče, za plačeš? Pa je rekao, zaista Allah neće kazniti čovjeka zbog suze u oku njegovom, niti, kaže, zbog tuge u njegovom srcu, ali će kazniti ga, pa je ukazao na svoj jezik. Ovo smo već citirali, predaj bilježi se kod imama Buharije. Znači, sam Resul sallallahu alejhi ve sellem obilazio bi bolesnike i bolesne ovdje i prisustvo smrti određenih osoba. Od Safije bilježi se također, kaže, došla je Ajša, jedna žena došla Ajši, žaleći se, kaže, na grubo svoga srca, pa je rekla joj Ajša, kaže, mnogo spominji i sjećaj se smrti, pa će se svoje srce rastužiti i, kaže, svoje će želje moći ostvariti. Pa nakon toga ova žena je to učinila, kaže, pa je došla Ajši i kazala je, doista, znači, moje se srce raznježilo, pa se zahvalila zbog toga Ajši. Od Ebu Darda spominje se da je rekao, troje me, kaže, nasmijalo, a troje me rasplakalo. Pa kaže, od onoga što me nasmijalo, kaže, osoba koja je na dunjaluku i ima nadu dug život, a smrt ga sigurno traži. Bez sumnje smrt ga traži, neće ga napustiti. I kaže, čovjek koji je nemaran, a zaboravlja na to da on nije zaboravljen, odnosno nije Allah spram njega nemaran. Allah njega prati, makar on zaboravio na Allaha. I kaže, smijem se onome, kaže, ko se, jel, nasmijane ili sam se smije, kaže, a ne zna da li Allah uzvišeni sa njim zadovoljan ili se Allah na njega ljutio. A troje me opet rasplakalo. Kaže, to što sam se rastao od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovih ashaba, to me rasplakalo. I bojim se i strahujem od prizora smrti i poteškoća smrti. To me isto rasplače i, kaže, stojanje pred Allahom šanu na dan kada Allah uzvišeni bude, kaže, sve tajne razotkrio. Pa kada čovjek neće znati hoće li biti uzet ka džennetu ili džehennemu. Zbog ovih tri stvari, kaže, plačeni. Također, draga braćo, ono što čovjeku može pomoći da se srcem raznježi jeste da jede halal. Također da se udalji što je moguće više od grijeha. Mekhul je govorio, kaže, rakun nasi kuluben aqalluhum dhunuba. Kaže, najblaži srca, najnježniji srca su ljudi, oni koji najmanje griješe. Također da čovjek sluša vazove, draga braćo. Kad neki su ljudi nadahnuti, pa recimo, mogu lijepo jezgrobito govoriti i mogu osjećajno govoriti. Pa kad čujemo, recimo, njihove opomene, može to pomoći nam da i se naša srca ispune strahom, da se podsjete i tako dalje, podsjeti na Allahove blagodati, pa da se raznježe, pa da nakon toga spuste oko, iz oka suzu. Također, dakle, braćo, da čovjek se sjeća sudnjega dana i da koliko god budi radio dobri djela, se prisjeti toga, dakle, braćo, da su naša djela malena. Vidimo da su ashabi smatrali da ne imaju kod sebe nešto. Ebu Hureyre kaže, bojim se dužine puta i male opskrbe koje kod sebe imam. Ebu Hureyre koji je toliko sunneta Rasula sam zapamtio i toliko prenio i toliko se družio od Rasula sam, samo nije skupljao dunjalu, kaže, samo da imam pun stomaka, kad bi gledao, ali je pratio Rasula sam u stopu. Pa opet kaže, nema kod sebe. Pa kad se ovoga čovjek prisjeti, svakako, draga braćo,
Nada se da će mu se srce njegovo raznježiti. Dalje, Muhammed ibn Sirin, kad mu je došao čas smrti, plakao je, pa mu rečeno, kažeš, zbog čega plačeš? Pa je rekao, plačem zbog toga, zbog mojih propusta u danima koji su prošli. I zbog, kaže, manjka dijela koje sam uradio za džennet. A neće me, kaže, od vatre džehennemske ništa sačuvati osim to što sam propustio. To što sam propustio. Suilata Sulejmi, što si, kaže, tužan? Pa je rekao, teško tebi, smrt je, kaže, za mojim vratom, a kabur će mi moja biti kuća, kaže, a na sudnjem danu ću moje stojanje. A još nisam prošao preko džehennemskog mosta. Jel? Hiša bin Abdul Melik, a bio je vladar, drag braću, ovako je kazao, pred svoju smrt. Kaže, došao je Hišam sa čitavim dunjalukom, a vi ste njemu došli plačući. Znači, ljudi plaču sad, ali on kaže, ja sam vam donio dunjaluk. Pa kaže, ja ću vama ostaviti taj dunjaluk što sam skupio, kaže, a vi meni ostavljate, kaže, samo ono što sam ja ponio, što sam natovario od vlasti i toga. Nema, kaže, ništa veće od ovog moga musibeta, ako mu se samo, kaže, Allah ne smiluje. Ako bi samo Allah ne smili. Halifa koji je vladao, imao, međutim, na kraju opet priznaje, draga braća, da nema ništa osim Allahova milost. Može mu to samo pomoći. Ibn Kajim zato je kazao, dobro spoznaj, kaže, vrijednost onoga što si propustio, izgubio. Pa zatim plači, kaže, poput onoga koje, znači, propustio nešto najvrijednije i najcijenjenije. Znači, ne bi li to nadomjestio. Od Enesa radijallahu anhu također pripovijeda se da jedne prilike Resul sam kazao, kuntu nehejtukum anzijaratil kubur. Ja sam bio zabranio da posjećujete svoje kaburove. Ela fezuruha. E sad ih kaže, posjećujte fe innaha tarakul kalb wa tadmaul ain. Zaista, posjećivanje kaburova raznježi ljudska srca, kaže, i daje da iz očiju teku suze. Wa tudhekirul ahirete wala tekulu hejra. I zaista to, kaže, čovjeka podsjeća na smrt, na stanje ahiretsko. Pa posjećivanje kaburova, draga braćo, također je vrlo značajno da čovjek prisutuje dženazi, da se prisjeti da je to svakako stanje u koje će i on doći. Ibn Ređab Hanbeli kažu, pred svoju smrt, kaže, naišao pored oču na mezar, pa je tamo naišao kaburđija kopa mezar. Pa kaj mogu sići da vidim? Pa je sišao i lego, pružio se mezar, da vidi sad. Pa kaj je tamo, odgovara mi, kaže, ovaj mezar. Kaže, sutradan preselio. Pa je u isti taj mezar ukopan. Znam iz kome bi od nas naupala da ode sad kaj, ne da vidim kako je to, da legnem dole. Ali su oni pripremali. Od Osmana ibn radijallahu anhu spominje se, draga braćo, i ovo su vam poznate riječi, kako to bilježi od njega, Hani el Meula Osman radijallahu anhu, kaže, Osman radijallahu anhu, kad bi, kaže, stao pored kabura, plako bi toliko da bi se, kaže, natopila njegova brada. Pa su ljudi neki prigovorili, govorili su mu, kaže, ti nekad pred tebom bude spomenuta vatra džehennemska i kaže, pa ne plačeš, a plačeš kad dođeš do kabura. Pa je govorio, čuo sam Allahu poslanika, sam da je rekao, kaže, doista je kabur prva čovjekova stanica, od stanica ahireta. Pa ako se tu spasi, kaže, ono što posle toga dolazi sve je lakše. I čuo sam da je Allahu poslanik, sam govorio, kaže, ma ra'aytu manzaran katun illa wa kabru. Nikad nisam vidio, kaže, strašan prizor, a da kabur od njega nije strašni. Ovako bilježi to Imam Tirmizi. Također, dakle, braćo, čovjek treba da, kad vidi nešto od stvari koje su oko njega na dunjalku, kad vidi nešto, znači, što posjeća na ahiret, poput slučaja Abdullah ibn Suda, kad bi prolazio, kaže, pijacom, pa prođe pored kovača, odmah se sjeti džehennemske vatre. Pa i mi tu vatru koristimo, tako. Međutim, da li nam upadne to? Pa i od stvari, znači, koje treba svakako da nam pomognu da se bojimo Allaha uzvišeno, da sebi prstavimo, da probamo, da nekad i stavimo svoj prst na to. I na kraju, draga braću, spomenut ćemo ovdje još dova. Dova, jer je Resul sallallahu alejhi ve sellem utjecao se Allahu dželešanu, kako stoji kod imama Muslima, od nekoliko stvari. Između ostalog, govori o svojoj dovi, Allahume inni audhu bika min al-ajzi wal kasali. O Allah, ja se utječem, kaže, od nemoći i ljenosti. Wal džubni wal buhli, od kukavičuka, kaže, od škrtosti. Wal harami, od teške starosti. Wa zabil kabri, i od, kaže, kaburskog azaba. Zatim je govorio, Allahume, ati nefsi takva. O Allah, podari mojoj duši bogobojaznost. Wa zakiha enta hajru men zakaha, i očisti je od griha, ti si onaj najbolji koji može očistiti. Enta valiju me vlaha, ti si
njen zaštitnik moje duše i onaj koji njome vlada. Allahumma inni a'udhu bika min al-ilmi la yanfa. O Allah, ja se utječem od znanja koje ne koristi. Wa min kalbin la yakhsha, od srca kaže koje nije bogobojazno. Wa min nafsin la tashba, i od kaže duše koja se ne može zastiti, i od ove kaže koju se Allah ne odaziva. Šejhul Islam ibn Tejmije spomenuo je, kaže, jednog čovjeka koji se zvao Utbe el-Gulam. Kaže, molio je u svojim domama Allaha uzvišno za tri stvari. Za lijep glas i kaže za mnoštvo suza, odnosno da mu suze budu, znači, obilne. I kaže hranu da mu Allah podari da se zato ne trudi. Znači opskrbu da se plao zato ne trudi, da ima samo jelo. Pa kaže, kad bi učio Kur'an, sam bi plakao, a jo, rasplakao bi, kaže, oni koji ga slušaju. A zatim bi njegove suze tekle toliko, kaže, ko voda. A kad bi dolazio u svoje kući, kaže, našao bi kod svoje kuće hranu, a ne zna odakle dolazi. Primio Allah ove njegove dove. Primio, ako spominje Šejhul Islam u svojim fetvama. Jel? I ovdje ćemo, draga braćo, stati, moleći Allaha uzvišenog i plemenitom, a on je kadar da nam to omogući, da naša stanja popravi, da naša srca raznježi i da dadne nam da kad i naše oko i straha od njega pusti suzu. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam, taslimi kasira. Allah vas nagradio.